Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Republička izborna komisija potvrdila je 11 kandidata na predsjedničkim izborima koji su zakazani za 2. april, a njihov redosled na izbornom listiću biće utvrđen žrebom 17. marta. Potvrđene su kandidature predsjedničkog kandidata vladajuće koalicije Aleksandra Vučića, kandidata Grupe građana za Srbiju bez straha Saše Jankovića, lidera Srpske radikalne stranke Vojislava Šešelja, kandidata Grupe građana Moramo bolje Vuka Jeremića. Predsjednički kandidati su i lider pokreta Dveri Boško Obradović, predsjednik pokreta Dosta je bilo Saša Radulović i kandidat Demokratske stranke Srbije Aleksandar Popović. Komisija je potvrdila kandidature predsjednika opštine Čajetina Milana Stamatovića, kandidata Narodnog slobodarskog pokreta Miroslava Parovića, predsjednika Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenada Čanka i kandidata Grupe građana Beli samo jako Luke Maksimovića, zvanog Ljubiša Preletačević Beli. Da građani treba da izađu na izbore i daju podršku predsjedničkom kandidatu Aleksandru Vučiću, mišljenja je član predsjedništva Saveza vojvođanskih Mađara i republički poslanik Balin Pastor, koji je prilikom posete odboru Srpske napredne stranke u Pančevu, koja slavi petogodišnjicu postojanja, podsjetio na koalicioni sporazum sa Srpskom naprednom strankom na republičkom i pokrajinskom nivou, te da dosadašnju saradnju treba nastaviti. Na sastanku na kojem je prisustvovala i republička poslanica Elvira Kovač, govorilo se o postignutim rezultatima od formiranja vlade do danas, o prioritetima u razvoju infrastrukture i manjinskom akcionom planu. Potpredsjednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za privredu i turizam Ivan Đoković predstavio je usvojen i objavljen pokrajinski akcioni plan zapošljavanja u autonomnoj pokrajini Vojvodini za 2017. godinu. Prioriteti akcionog plana, u čije su definisanje i izradu bili uključeni socijalni partneri i nadležne institucije, usmereni su ka ulaganju u ljudske resurse, podsticanju socijalne inkluzije na tržištu rada i otvaranju novih radnih mesta. Po podacima u vezi sa stopom nezaposlenosti u autonomnoj pokrajini Vojvodini je protekle godine došlo do smanjenja stope nezaposlenosti od 8,4%, do čega su dovele koordinisane mere republičke i pokrajinske vlade i lokalnih samouprava, tačnije uspostavljanja nove političke dimenzije na svim nivoima vlasti. Sekretarijet je za samozapošljavanje izdvojio 50 miliona 500 hiljada dinara, gde se subvencija dodeljuje nezaposlenom licu u iznosu od 182 hiljade do 456 hiljada dinara, tačnije od iznosa poreza i doprinosa obračunatih na iznos minimalne zarade do bruto dva iznosa prosečne zarade za period ugovorene obaveze. Za zapošljavanje nezaposlenih lica opredeljeno je oko 60 miliona dinara, tačnije iznos od 183 hiljade do 202 hiljade dinara namenjenih poslodavcu po nezaposlenom licu. Sekretarijat je za javne radove u tekućoj godini izdvojio sumu od 15 miliona dinara, dok je za sufinansiranje zapošljavanja 86 nezaposlenih lica bez prethodnog radnog iskustva u struci u NIS AD Novi Sad u 2017. godini opredeljeno blizu 33 miliona dinara. U Staropazovačkoj opštini česti su razvodi kako građanskih brakova, tako i onih brakova koji su zaključeni pred Bogom. Procedura za razvod građanskog braka propisana je zakonom, dok se procedura razvoda crkvenih brakova razlikuje u zavisnosti od eparhije. Iako zakon ne traži razlog za razvod, postupak razvoda braka se može pokrenuti na dva načina. Tužbom koju podnosi jedan od bračnih drugova i sporazumnim razvodom koji predstavlja najbrži i najefikasniji način rešavanja problema razvoda. Gotovo isti broj supružnika koji se odluče da brak zaključen u crkvi razvedu. Podaci Osnovnog suda u Staroj Pazovi pokazuju da je u 2016. godini na teritoriji Staropazovačke opštine razvedeno 122 građanska braka, dok je u eparhiji Sremskoj razvedeno 118 brakova zaključenih pred Bogom. Osnovna škola Simeona Ranicki u Staroj Pazovi organizovala je danas sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija i Fondacijom Tijane Jurić za učenike 7. i 8. razreda tribinu o bezbednoj upotrebi interneta, bezbednost na internetu, bezbednost u životu. Edukacija i zdravi porodični odnosi su ključ prevencije i zaustavljanja internet nasilja, koje se dešava svakodnevno, nekad s vrlo teškim posljedicama, kaže Igor Jurić, osnivač Fondacije Tijana Jurić i otac devojčice koju je 2014. godine oteo i ubio Dragan Đurić, mesec je sučina koji je zbog tog zločina dobio 40 godina robije. Fondacija je pripremila predlog izmjena zakona kojim bi bilo omogućeno da se ubicama dece odredi doživotna robija.
koji će Skupštini biti dostavljen nakon izbora. Na tribini su prikazani filmovi rađeni po istinitim pričama, koji govore o temama nasilja, internet nasilja i trgovine ljudima. Ovom prilikom dodeljena je nagrada učenici Ljubici Ognjenović, najboljoj u Srbiji u kvizu Šta znamo o bezbednosti na internetu, koji je realizovala Fondacija Tijane Jurić na Svetski dan bezbednosti na internetu. Iako reke predstavljaju neprocenjivo prirodno bogatstvo, one su iz dana u dan sve zagađenije, pa se danas obeležava Svetski dan reka kako bi se javnosti skrenula pažnja na veliki značaj voda i podigla svest o potrebi njihovog očuvanja. Pored toga što se reke zagađuju otpadom iz industrijskih postrojenja i kanalizacije, u njima ima mnogo i plastičnih flaša, guma, bele tehnike i drugog bačenog đubreta koje ne može da se razgradi prirodnim putem, a koje građani umjesto u kante i mjesta predviđena za odlaganje otpada bacaju u reke, rekao je Marko Prodanović, predsjednik kluba ekstremnih sportova Pustovo u Starim Banovcima. Bez obzira što javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova redovno odnosi smeće i što se obala pred sezonu Podunavlju čisti i uređuje, još uvijek ima građana koji svoj otpad bacaju u Dunav. Kako danas, tako i svakog dana treba biti svestan velikog značaja reka i sa odgovornošću se odnositi prema njima. Staropazovčanin Dušan Lajović plasirao se u osminu finala Mastersa u Indian Wellsu, pošto je savladao Kanađanina Vaseka Pospišila sa 2-1 po setovima 6-7, 6-3, 7-5. Duel je trajao 2,5 sata, a Lajović je u finišu trećeg seta spasao i jednu meč loptu protiv Kanađanina, koji je u prethodnom meču eliminisao svetskog broja 1 Andyja Mareja. Lajović je ovo najveći uspeh u karijeri na Mastersima. Za mesto u četvrtfinalu borit će se protiv Španca Pabla Carreña Buste. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sutra će na svom parketu igrati prvu utakmicu četvrtfinala play-offa za titulu prvaka Srbije, a protivnik će im biti Spartak i Subotice. U ostalim utakmicama sastaće se u Beogradu Crvena zvezda i MD Zrenjanin, Vizura će biti domaćin Dinamu iz Pančeva, a Tent u Obrenovcu Železničaru iz Lajkovca. U polufinale će ekipa koja prva zabeleži dve pobede. Revanš mečevi su 18. marta. Utakmica u Staroj Pazovi će se igrati u hali ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Prema prognozama meteorologa, vreme sutra i narednih dana pretežno sunčano bez padavina. Minimalna temperatura 3, a najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.